dobrodošli na kanal Codex Militaria. Povećanjem europskih obrambenih proračuna otvaraju se i narudžbe za nove tenkove, te se nakon puno vremena pojavljuju i nove platforme. Budući da dugo nije bilo ovakvih narudžbi, razvoj i istraživanje kaskaju za trenutnim potrebama. Stoga smo u zanimljivoj situaciji u kojoj imamo trenutne modele tenkova, međumodele koji su nadograđene verzije postojećih tenkova, te buduće modele koji se nadaju postati glavna europska tenkovska platforma u budućnosti. Postojeće modele poput Leoparda 2 A8 sam obradio u drugim videima, tako da ćemo danas obraditi međumodele i koncepte za budućnost, iz čega će nam biti jasno koje su to tehnologije koje možemo očekivati kao standardne za 5 do 10 godina. Prvo bih rekao da postoje dva glavna europska proizvođača tenkova. Prvi je KNDS, nastao 2015. spajanjem njemačkog Krauss-Maffei Wegmana, koji proizvodi Leopard 2, te francuskog Nextera, koji proizvodio Leclerc. Ove dvije tvrtke će izgleda još neko vrijeme gurati svoje klasične platforme, sve dok za njih ima kupaca, a u budućnosti će vjerojatno predstaviti samo jedan zajednički model tenka. S druge strane je Rheinmetall, koji usprkos njemačkom podrijetlu ima raznoliku vlasničku strukturu, a najveći pojedinačni dioničari jesu nekoliko Engleza. Ove dvije tvrtke su sklopile sporazum prema kojem će zajednički nastupati na natječaju za MGSC ili Main Ground Combat System, budući standardni europski tenk. Međutim, paralelno razvijaju svoje postojeće modele i buduće koncepte, te se nadaju da će njihova tehnološka osnova biti baza za buduće standardno vozilo. Program zajedničkog europskog tenka, MGCS, načelno uključuje KNDS, Rheinmetall i Thales, koji su potpisali sporazum o suradnji, ali na način da se 50% proizvodnje obavlja u Francuskoj, u Nexteru. KNDS i talijanski Leonardo su raskinuli sličan ugovor koji su imali ranije, budući da se Leonardo očito fokusira na suradnju s Rheinmetallom. Pitanje je da li za njih ima prostora u ovoj suradnji. Ovaj program je lansiran 2017. ali od tada je još uvijek u političkim raspravama između zainteresiranih država i konkretan natječaj ili program još uvijek ne postoji. Imamo samo popis 8 stupova, ključnih tehnologija koje novi tank mora sadržavati i koji nam ne otkriva puno. To su platforma, tradicionalna vatrena moć, inovativna vatrena moć, povezanost, senzori, simulacija okoliša, zaštita i obrana od dronova, te logistika i infrastruktura. U svakom slučaju, tenk iz tog programa se očekuje tek oko 2035. godine i možemo samo nagađati kako će izgledati i koji će sve značajke imati. Lobiranje, guranje svojih proizvođača i ona riječ na K koju ne volimo su sve dio međunarodne politike kupovine oružja, a Europa definitivno nije imuna na to. Ako mene pitate, i ovo je čista pretpostavka, ono što će se u konačnici dogoditi je da će ovaj projekt zajedničkog europskog tenka se raspasti i da ćemo opet imati odvojene francuske i njemačke tenkove, koji će možda imati više zajedničkih dijelova ovaj put. Ili ćemo imati zajednički trup s različitim kupolama ili tako nešto. Ako novi tenk bude zajednički, na njemu će biti toliko kompromisa i različitih sustava da će moguće biti skuplji nego da svaka država ima svoj. To su naravno samo moje spekulacije. U stvarnosti su svi scenariji mogući. Pogledajmo što su ove dvije velike europske kompanije predstavile proteklih godina. Međumodeli koje KNDS nudi počinju sa Leopard 2 ARC 3.0 i Leclerc XLR, odnosno Leclerc Evolution modelima. Leopard 2 ARC 3.0 jest model s besposadnom kupolom, koja može imati klasičan Rheinmetallov top od 120 mm ili buduće modele kalibra 130 i 140 mm. Ovo je vrlo zanimljivo zato što je top od 130 mm Rheinmetallov dizajn, a 140 mm je očito Nexterov Ascalon, dakle top dizajniran unutar iste kompanije. Toliko opcija za naoružanje znači da sami dizajneri nisu sigurni da li je nadogradnja sa 120 mm na veći kalibar uopće potrebna. Ovo ćemo susretati i u drugim tenkovima koje ćemo danas opisati. Oklop je modularan, što znači da se različiti aktivni i pasivni moduli mogu lako mijenjati, a za zaštitu od dronova tu je paljbena stanica od 30 mm smješana po sredini kupole, opremljena senzorima za detekciju dronova i programirajuće streljivo koje detonira u blizini mete. Posada ima 3 člana i smještena je u trupu tenka, gdje je najbolje zaštićena, a kupola se oslobađa za automatski punjač. Trup Leoparda 2 je povišen po sredini da bi se dobio dodatni prostor za posadu. U kupolu je smješten i lancer protutenkovskih raketa koje mogu djelovati na većem dometu od glavnog topa i mogu se lansirati u pokretu. Smanjenjem težine kroz smanjivanje kupole postiže se veća mobilnost i budući potencijal za rast. Tenk će, kao i svaki nadolazeći model, imati bolje optičke senzore i radare,
vjerojatno kroz navedenu borbenu stanicu i nove digitalne sustave upravljanja bojišnicom. Leclerc XLR je postojeća nadogradnja tenka Leclerc. Ugrađena je nova borbena stanica sa strojnicom od 7,62 mm, dodatni modularni oklop uključujući bolji oklop protiv mina, te je prerađen digitalni sustav za upravljanje bojišnicom Scorpion uz nove noćne senzore i radijski ometač dronova. Zanimljivo, ovaj model se nudi u Hrvatskoj, iako je pitanje odakle bi došli, budući da se Leclerc više ne proizvodi, a 200 komada za francusku vojsku će biti nadograđeni postojeći tenkovi, od kojih je 15 već isporučeno. Leclerc Evolution je pak daleko naprednija varijanta Leclerca, opremljena novom kupolom koja nije besposadna, ali uvodi četvrtog člana posade koji kontrolira elektroničke sustave. Top je novi Ascalon od 120 mm s duljinom cijevi od 58 kalibara, kompatibilan sa svim postojećim i budućim streljivom, a može se i nadograditi na top od 140 mm istog naziva. U tom slučaju, kapacitet automatskog punjača se smanjuje s 22 na 18 granata. Sadrži daljinsku upravljanu borbenu stanicu s topom od 30 mm, nove pasivne senzore, te sustav Trophy za aktivnu obranu. Šasija je inače standardna Leclercova s MTU dizelom pod nazivom Euro Power Pack, koja se već koristi za Leclerce za tropske uvjete, primjerice one prodane u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Leclerc Evolution ne bi trebao biti konkurencija Leopardu 2 Arc 3, već komplementaran s njim, nudeći se tržištima za koje ta varijanta Leoparda nije pogodna opcija, primjerice ona za koju Njemačka ima političke prepreke za prodaju oružja. Leclerc Evolution je pretežito francuski proizvod, a Francuzi će vam uvijek prodati oružje čak i kad druge zapadne države neće. Naposljetku, zajednički tank koji KNDS planira za budući standardni evropski tank je predstavljen pod nazivom EMBT ili EMBT. Taj tank bi, po planu kompanije, trebao zamijeniti Leopard 2 i sve varijante Leclerca od 2035. godine nadalje. Različite varijante ovog demonstratora, koji se još razvija i koji se ne nudi kao konkretan tank za prodaju, su bile pokazane 2018., 2022. i 2024. godine. Prva verzija iz 2018. godine je bila šasija Leoparda 2 A7 s automatskim punjačem. Verzija iz 2022. godine ima Ascalon top od 120 mm, a ova predstavljena 24. novi Ascalon od 140 mm, duljine cijevi 48 kalibara u besposadnoj kupoli. Ascalon topovi različitog kalibra se mogu, kako sam rekao, mijenjati jedan za drugi, ovisno željama kupaca, budući da komora ostaje ista, a mijenja se samo cijev. Novo streljivo koje se razvija za njih je teleskopirano, što znači uronjeno u barutno punjenje, kako bi se skratio projektil, a povećala duljina kinetičkog penetratora. Model od 120 mm bi trebao imati povećanje performansi u odnosu na Leclercov top za 40%, a modeli od 140 mm za 70%. Prisutna je ista borbena stanica od 30 mm, radarski senzori za detekciju dronova, sustav akustičkog lociranja smjera paljbe, aktivni sustav zaštite Prometej, sustav kontrole paljbe SAFE koji koristi umjetnu inteligenciju za detekciju, ciljanje i prioritizaciju meta i oružja koja se mogu koristiti za njihovu eliminaciju, te naravno nove umrežene sustave za kontrolu bojišnice. S obzirom na višestruke promjene, jasno je da se čeka politička razina da da jasne specifikacije. A do tada, tvrtke predlažu svoja rješenja i rade na tehnologijama za koje se nadaju da će biti dio te buduće platforme. Govoreći o Rheinmetallu, oni razvijaju svoj prototip tenka Panther KFA-51, koji postaju nekoliko različitih varijanti koje sve koriste šasiju Leoparda 2 A4, budući da Rheinmetall tek radi na svom tijelu tenka. Panther stoga donosi inovacije u svoj kupoli. Verzija KFA-51U, predstavljena na sajmu Eurosatori 24. donosi besposadnu kupolu, a posada od 3 člana sjedi u prednjem dijelu tenka. Naoružan je naravno Rheinmetallovim topom od 130 mm, a oklop je modularan. Ranije verzije su imale borbenu stanicu sa strojnicom od 7,62 mm pod nazivom Nutter, koja služi za obranu od dronova, dok besposadna verzija U to u predstavljenom prototipu za sad nema, iako je najavljena u budućoj EVO verziji. Također, tank ima i mogućnost ugradnje lansera za izraelske dronove Hero 120. Sad kad smo vidjeli na kojim tenkovima se radi u Europi, vrijeme je da vidimo koji su prevladavajući trendovi. Kao prvo, novi tenkovi su lakši od prethodnih. Ugradnja automatskih punjača i smještanje posade u trup je smanjilo težinu između 10 i 20%, što znači da novi tenkovi pretežito imaju težinu od oko 55 tona, iako šasija očito može podnijeti i više.
To omogućava lakšu mobilnost i transport novih tenkova, što s novim varijantama Leoparda 2 definitivno postaje problem. Automatski punjači kazetnog tipa iz Leclerc-a su izgleda postali novi standard, kao i bez posadne kupole. Novi digitalni sustavi sa ili bez umjetne inteligencije se također podrazumijevaju. Oklop obično nije bitno nadograđen, već se ide prema modularnosti kako bi se tank prilagodio bojišnici. Iskreno, ne znam tko bi odabrao slabiji sustav zaštite ako može odabrati bolji, no moramo imati na umu da je pokretljivost bitna komponenta sigurnosti tenka. Također, izostanak novih pasivnih sustava zaštite je nadoknađen aktivnima i na njima je fokus u novoj generaciji. Sustavi aktivne zaštite su integrirani u svaki prototip, bilo da se radi o dobro poznatom sustavu Trophy ili novim rješenjima koja razvijaju KNDS i Rheinmetall. Zajedno s novim senzorima koji omogućuju lakše i ranije otkrivanje prijetnji, jasno je da tu leži budućnost zaštite tenkova. Tradicionalni oklop koji bi pružao zaštitu od modernih prijetnji, poput novih topova i protutenkovskih raketa, je naprosto pretežak. Budući da su današnji tenkovi dosegli praktičan maksimum težine, a ne postoji neka čudotvorna tehnologija koja bi ojačala pasivni oklop na razinu da bude otporna na moderna oružja, jasno je da aktivni zaštiti moraju preuzeti veći dio tereta zaštite cjelokupnog vozila. Paljbena moć je pak pod upitnikom. Očito postoji nesuglasje i kolebanje da li je postojeći kalibar od 120 mm dovoljan ili je potrebna nadogradnja na 130 ili 140 mm. Ovo nije nova dilema, već je prisutna u zadnjih najmanje 30 godina u Americi, u Europi i u Rusiji. No do sada je odabirana mogućnost povećanja paljbene moći kroz novo streljivo ili novu varijantu istog topa u slučaju Leoparda 2, a ruski odabir, da armata također ostane na 125 mm u novoj varijanti, je vjerojatno utjecao na to. No, opcije za veći kalibar su predstavljene i vjerojatno se čeka koja strana će prva trepnuti u ovoj nadogradnji. Naposljetku, dolazimo do ključne značajke današnjih tenkova, a to je zaštita od dronova. Današnji tenkovi su prilično nezaštićeni za tu prijetnju, ali i tu vidimo neke trendove. Opasnost za tenkove dolazi kroz mogućnosti dronova da pogađaju ranjive dijelove, poput ispuha, senzora ili gusjenica. A prijetnja dolazi iz svih smjerova, punih 180 stupnjeva, uključujući gornju hemisferu. Pasivna zaštita poput raznih kaveza je sve prisutna i koristit će se i u budućnosti. No s fokusom na aktivne sustave kod nove generacije tenkova, sve veću ulogu će preuzimati sustavi aktivne zaštite. To su sustavi koji ispucavaju protuprojektile, eksplozivne ili kuglice poput sačmarice na nadolazeće prijetnje, prvenstveno protutenkovske rakete. Izraelske Merkave su već neko vrijeme prilično otporne na takve prijetnje, kroz sustav Trophy koji se nalazi i na novim Abramsima i Leopardima 2. Rusija je reklamirala, no još nije operativno pokazala svoj sustav Arena. Nema razloga da se isti sustavi ne prilagode i za gornju hemisferu i da se tako pruži kompletna zaštita iz svih kuteva, što je Trophy nedavno i predstavio kao poboljšanje. No moguće je imati i proaktivniji sustav koji obara prijetnje na većoj udaljenosti. Pomalo na pamet, rekao bi da je opcija koju nudi KNDS topo 30 mm sa streljivom koje detonira u zraku, Airburst, bolja opcija od Rheinmetallove klasične strojnice. Strojnica ima veću brzinu paljbe, ali Airburst streljivo ne mora pogoditi metu da ju uništi ili ošteti. Također, topo 30 mm bi trebao moći rušiti ovakve mete na većoj udaljenosti. Iako ih nismo vidjeli na ovim prototipovima, testiraju se i sustavi koji koriste laser ili mikrovalne emisije. Laserske sustave sam već prethodno opisivao i oni su realna opcija, no ograničena zahtjevima za ogromnom količinom struje i činjenicom da im treba neko vrijeme na meti da ju obore, koje može biti i do 5 sekundi, ovisno o meti i snazi lasera. To ne bi trebalo biti problem protiv malih dronova koji koriste dosta plastike. No otežana preciznost u pokretu bi mogla ograničiti njihovu upotrebu na tenkovima. Budući da laseri mogu ciljati samo jednu metu odjednom, nisu idealno rješenje za rojeve dronova. S druge strane, mikrovalna oružja koriste radio valove da sprže elektroniku. Vrijeme obaranja je isto ili kraće, a područje djelovanja šire, stoga se ova oružja čine kao pogodnija za obranu od masovnih rojeva dronova koja se očekuju na bojištu budućnosti. Američka vojska već naveliko testira sustave Phaser, Thor i Leonida, a i njemački Diel ima svoju varijantu. No, još uvijek nisu dovoljno minijaturizirani za upotrebu na platformi veličine tenka, iako je to samo pitanje vremena. Također, kao i svi sustavi aktivne obrane, problem je što je moguća i prijateljska paljba. Ako mikrovalno oružje uperite u prijateljsku metu, čak i nehotice,
uništit ćete ju kao i dron kojeg ciljate. Manje opasna varijanta bi bila lansiranje mreža za dronove, što tehnološki nije problem, ali je upitno koliko su takvi sustavi fleksibilni kod sve bržih i agilnih dronova. Još jedna aktivna opcija je elektronsko ometanje kroz prekid radio veze s operaterom. Izvjesno je da će neke varijante ovog sustava biti integrirane. Budući da se ne radi o novoj tehnologiji, već je to samo varijanta pušaka za dronove, kakve viđamo već dugo. Moramo se dotaknuti mogućnosti lansiranja dronova iz tenkova. Ovo je ključan dio arsenala, bilo u ulozi izviđanja i napada, ali i obrane. Već smo viđali dronove optimizirane za rušenje drugih dronova u Ukrajini, tako da je i ovo jedan vid aktivne obrane koja će kroz koju godinu ili desetljeće postati standardna. Ugradnja lansera izravno u trup ili na kupolu se već viđa u prototipovima, a kolebanja su oko toga da li bi novi tenkovi trebali imati tri člana posade ili zadržati četvrtoga koji bi bio specijaliziran za elektronsko ratovanje i kontrolu dronova. Moja je pretpostavka da će se ići u tom smjeru četvrtog člana, budući da on može iz zaštićenog tenka značajno poboljšati njegovu mogućnost otkrivanja meta i prijetnji. No naravno, na razini postrojbe, zahvaljujući umreženosti i dijeljenju podataka, isto se može postići i specijaliziranim vozilima, a tenkove ostaviti da se bave tenkovskim stvarima. Na posljedku dobio sam puno pitanja da li mislim da je hrvatska kupnja Leoparda 2A8 dobra opcija ili je bila preuranjena. Ostajem kod svog stava da je to bila dobra opcija, budući da smo dobili dobar tenk, puno prije nego što bi ovi prototipovi bili spremni za akciju. Spomenuo sam da ti tenkovi nemaju integriran sustav obrane od dronova i da je to slabost koju treba riješiti u budućnosti. No sustav Trophy je nedavno nadograđen s mogućnosti zaštite i gornjeg segmenta, pa postoji nada da će sustav isporučeni Hrvatskoj već imati te nove mogućnosti, ili da će naši tenkovi u budućnosti biti nadograđeni na nju. Za sve ostale značajke novih tenkova bi morali čekati i naravno ozbiljno platiti za njih. Stoga i dalje mislim da imamo dobru platformu koja će biti nadograđivana u budućnosti čisto zbog velikog broja postojećih korisnika, primjerice novim borbenim stanicama, i da u tom pogledu čekanje da ovi novi sustavi uđu u proizvodnju i upotrebu ne bi bilo pametno. To bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svidio, kliknite like i pretplatite se na kanal. Uskoro nas čeka puno novog sadržaja, pa se nadam da se uskoro opet vidimo.